Veoma je verovatna ruska invazija na Ukrajinu, a Moskvu od takve odluke mogu da odvrati samo masovne sankcije, rekao je predsjedavajući odbora za bezbednost predstavničkog doma Američkog kongresa Adam Schiff. On je ocenio da bi odluka Moskve da izvrši invaziju na Ukrajinu mogla se vratiti kao bumerang i dodatno približi NATO savezu i druge države, prenosi londonski dnevnik Guardian. Schiff je izrazio uvjerenje da je značajno da Rusija shvati da će ukoliko izvrši invaziju na Ukrajinu približiti svojim granicama Severoatlantski savez, umjesto da ga zadrži dalje od Rusije. Upitan da li misli da zakazani razgovori mogu da spriječe rusku invaziju, Schiff je odgovorio. Bojim se da će Putin vrlo vjerovatno izvršiti invaziju. Iskreno, još uvijek ne razumijem potpunu motivaciju i zašto sada to radi, ali izgleda se on odlučio na taj potez, osim ako ga ne ubedimo u suprotno.